U mjesecu aprilu u Tuzli se organizuje 10. po redu festival Sevdalinke. Sevdalinko, u srcu te nosim. Prije samog festivala u Tuzli će biti niz aktivnosti. Posebno ističemo konferenciju pod nazivom Nominacija Sevdalinke za upis na reprezentativnu listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa čovječanstva. Svake godine uoči festivala u sklopu priprema za festival organizujemo i neku vrstu tribine. Ove godine će to biti konferencija, a sve u cilju da bi se Sevdalinka, da bi se znači što više napravilo dobrih poteza da se Sevdalinka uvrsti na listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa čovječanstva. Ova konferencija koja će se desiti 25.1. kada je u pitanju nominacija Sevdalinke na UNESCO-vu listu, jeste i bila cilj da okupimo gospodu iz struke i nauke kako bi Sevdalinka, odnosno njena nominacija, što brže došla na listu UNESCO-a. Mi imamo najezdu neke muzike koja je preplavila Bosnu i Hercegovinu, koju, evo, iskreno da vam kažem, niko od nas nije u toj mjeri, na toj razini, ali je mi ne razumijemo, znate. Jer današnje vrijeme se samo nešto gleda muzika. Ja koliko znam sa svojih 50 nešto godina muzika se sluša. I u amanet je nama i posebno ljudima koji imaju pozicije da Sevdalinku stavimo na mjesto, pravo mjesto. Ponavljam, pored svega što smo izgubili u Bosni i Hercegovini, ne smijemo dozvoliti taj komfor ili komoditet da izgubimo i Sevdalinku. Udruženje muzičkih umjetnika je uradilo ono što je trebalo da odradi, to jeste da podnese inicijativu i evo da okupi struku, a ta struka će nam naravno prezentirati 25.1. ono što je najpotrebnije, najneophodnije i najbrže kako bismo mi mogli da dođemo do nominacije Sevdalinke, odnosno da je stavimo na UNESCO-vu listu da se ona nominira. Ove godine festival traje 2 dana i takmičarskog je karaktera, gdje će prve večeri biti izvedene nove kompozicije koje su napisane u duhu Sevdalinke. Konkurs je otvoren do 31. januara. Ovih dana mogu odgovorno da kažem da broji kompletna država o festivalu Sevdalinke u Tuzli, kao i brojnim našim dodatnim aktivnostima koje sprovodimo. Autori, odnosno kolege koje žele da nam se prijave u ovoj takmičarskoj noći koja će biti 11. aprila 2018. godine, svoje prijave mogu da šalju putem pošte na adresu Dragiše Trivkovića broj 11 sa naznakom za direkciju festivala ili putem e-mail adrese festivalsevdalinke@gmail.com.